Dobro večer. Danas je 5. novembar, pratite Dnevnik Radio Televizije Gračanica. Ovo su sve najvažnije vesti dana. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da Priština bira trenutak da li će i kada upasti u Valač. Akcije Prištine nisu isključene kada je reč o pokušaju da preuzmu prenosnu mrežu na severu Kosova, ističe Drecun. Petković i Šib razgovarali o problemima u sprovođenju sporazuma o energetici iz 2013. i 2015. godine i obavezama Prištine. Milivojević smatra da deo međunarodne zajednice koji podržava Prištinu mora da ubedi Kurtija da omogući formiranje zajednice srpskih opština. U maniru istaknutog albanskog lobiste na čemu bi mu pozavideli političari u Prištini, Đilas napao Srbe sa Kosova, izjavio Petković. Koronavirus u Srbiji potvrđen kod još 5725 osoba, na Kosovu 14. Sutra oblačno i malo hladnije, temperatura do 15 stepeni. U nastavku dnevnika o ovim i drugim informacijama govorit ćemo opširnije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da Priština bira trenutak da li će i kada upasti u Valač i još jednom ih zamolio da to ne čine. Vučić je na pitanje o tome da je upozoravao da bi 6. novembra prištinske vlasti mogle da upadnu na sever Kosova i zauzmu Valač, pojasnio da je rekao da od 6. novembra to može da se desi. Oni mogu bilo kada, zato što će... To je zbog odnosa prema operateru Kostu, dakle i Kedzu, i oni gledaju kako sada tražiće razloge u tobožnje naplati struje za severa, ne dozvoljavajući nama kompanije za distribuciju električne energije, ali veoma je komplikovana stvar, oni će to pokušati da iskoriste, gotovo sam siguran, u nekom trenutku za ostvarenje nekih drugih političkih ciljeva koji nemaju veze sa samom energetikom. Kada će to biti, da li će biti, oni su ti koji biraju trenutak, a ja ih molim da to ne čine. To je sve što mogu da kažem. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković sastao se danas sa ambasadorom Savezne Republike Nemačke u Srbiji, Tomasom Šibom. Petković je svog sagovornika upoznao sa problemima u sprovođenju sporazuma o energetici iz 2013. i 2015. godine i obavezama Prištine koje iz njih proizilaze, a tiču se registracije dve srpske kompanije i davanja licenci za snabdevanje, distribuciju i trgovinu električnom energijom. Petković je naveo da je o svim problemima u tom procesu obavestio i Evropsku uniju kao posrednika u dijalogu i garanta sprovođenja sporazuma. Jednostrane akcije Prištine nisu isključene u narednom periodu, pre svega kada je reč o pokušaju Prištine da preuzme prenosnu mrežu na sever Kosova, rekao je za RTS predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. On ističe da je energetska situacija komplikovana, te zato Srbija upozorava na nameru Prištine da zauzme dve trafostanice na severu, Valač i Gazivode. 6. maja ove godine parlament u Prištini je usvojio odluku kojom je kosovskog operatera Kost ovlastio da plaća utrošenu električnu energiju za građane na severu pokrajine koji ne plaćaju struju kosovskim institucijama. Taj rok ističe 6. novembra, podseća Drecun, i dodaje da je posle toga moguće očekivati jednostrane poteze Prištine kako bi uspostavili kontrolu nad prenosnom mrežom na severu Kosova. Prenosnu mrežu čine dve trafostanice. Jedna je trafostanica Valač, koja je najvažnije elektročvorište, 85% struje ide preko te trafostanice. Druga stanica je trafostanica Gazivode. Zatim imate dva dalekovoda, Novi Pazar 2 Valač i Gazivode Valač, to je drugi dalekovod. I postoji hidroelektrana Gazivode koja proizvodi 40% električne energije za ove četiri opštine na severu Kosova. Prenosnu mrežu upravlja i održava je Elektromreža Srbije. Dakle, naša strana je održava. Priština bi sada želela, pod izgovorom, da oni preuzmu snabdevanje električnom energijom sever Kosova i da preuzmu naplatu, jer ove četiri opštine na severu nisu u sistemu naplate Prištine, naplate električne energije. Pod tim izgovorom oni mogu da pokušaju da preuzmu prenosnu mrežu na severu Kosova, ali to je rezultat ako do toga dođe. Opet jednostrano ponašanje Prištine i nepoštovanja dogovora. Drecun dodaje da briselskim sporazumom nije definisana oblast energetike, ali su se kroz dva sporazuma omogućili osnivanje dve srpske kompanije, EPS Trgovina i Elektrosever. Umesto da poštuju sporazum i omoguće rad ove dve kompanije, oni prave dogovore sa albanskim kompanijama o preuzimanju tog tržišta, ističe Drecun. Mi možemo da preduzmemo snažne međunarodne aktivnosti, možemo da upozorimo
na akcije koje Priština priprema. Znate, srpski narod neće dozvoliti da mu život zavisi od dobre volje Priština. Priština nema dobru volju prema srpskom narodu i kad god može, kad god su mogli, onemogućavali su snabdevanje električnom energijom ljudi na severu. Stav SAD-a i Evropske unije kada je reč o implementaciji Briselskog sporazuma je veoma značajan jer oni itekako mogu da utiču na Prištinu, kaže Drecun i dodaje da ne očekuje nastavak dijaloga pre završetka drugog kruga lokalnih izbora i konačnih rezultata. Diplomata Zoran Milivojević smatra da deo međunarodne zajednice koji podržava Prištinu mora da pređe sa reči na dela i da ubedi Aljbina Kurtija da omogući formiranje zajednice srpskih opština ili da Briselski sporazum sprovede na drugi način. Mogu da primene metod koji je već primenjen jedanput u slučaju Kurtija u vreme Trumpove administracije. Mislim da će ovoga puta Vašington i Brisel to učiniti zato što bez ispunjenja Briselskog sporazuma i bez zajednice srpskih opština nema nikakve šanse da se dijalog nastavi, rekao je Milivojević za Kosovo online. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da su tvrdnje lidera SSP-a Dragana Đilasa da su Srbi na Kosovu, a posebno Srpska lista kriminalci plod njihove želje da ih neko iz inostranstva dovede na vlast. Vučić je to izjavio odgovarajući na novinarsko pitanje da prokomentariše to što je predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas, koji se nalazi u Vašingtonu u intervju za Glas Amerike, Srbe sa Kosova nazvao kriminalcima, a nijednom rečju nije osudio postupke Aljbina Kurtija. To što se tiče njihove podrške Kurtiju, pa to je od početka bilo. To su radili od uvek. Sve što je protiv Srbije, oni će uvek da podrže, to nije sporno. Ali ta vrsta napada na Srbe i potvrđivanja svih besmislenih priča o tome kako su Srbi kriminalci, a posebno Besrpska lista, kriminalna lista, valjda su svi divni drugi, to vam govori koliko je malo potrebno da sebe unizite da biste se nekome drugom dodvorili u inostranstvu, a mislite da jedina pomoć može da vam bude da vas neko dovede na vlast. U Srbiji o vlasti odlučuju građani Srbije i oni će tu odluku doneti, sasvim siguran sam, na racionalan, ozbiljan i odgovoran način. Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je danas da ono što je lider stranke Slobode i pravde Dragan Đilas rekao u Vašingtonu o Srbima na Kosovu ne govori čak ni Aljbin Kurti u Prištini. Brnabić je na Twitteru napisala da Đilas vređa ljude koji su pokazali hrabrost i jedinstvo u najtežim vremenima, a ćuti kada Rosu na njih puca. Ona je uputila reči podrške srpskom narodu na Kosovu, ali i srpskoj listi koja je, kako je istakla, ujedinila Srbe na Kosovu. U maniru istaknutog albanskog lobiste, na čemu bi mu pozavidjeli i svi političari u Prištini, Dragan Đilas napao je Srbe sa Kosova i to u sred Sjedinjenih Američkih Država, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković povodom Đilasove višednevne posete Sjedinjenim Američkim Državama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petković ocenio je danas da Đilas smeta Srpska lista koja je danonoćno sa svojim narodom na barikadama delila sudbinu i branila svoja ognjišta. Ne smeta mu Aljbin Kurti, o kome ni jednu reč nije rekao. Petković je uputio kako to da Đilas nije digao glas kada su pucali u Srećka Sofronijevića, pretukli malog Nikolu Perića ili Ranku Baciću slomili rebra, nego je digao glas kada treba napasti Srbi i to u Sjedinjenim Američkim Državama i pomoći Kurtiju. Dragan Đilas bruka je i sramota srpskog naroda sa Kosova, koga se stidi svaki častan Srbin i patriota, kom je Srbija na prvom mestu, saopštila je Srpska lista, reagujući na izjavu koju je Đilas dao Glasu Amerike. Po principu što je srpskom narodu gore, to je njemu i njegovim džepu bolje. Đilas je se drznuo da u sred Sjedinjenih Američkih Država napada srpski narod i one heroje i patriote koji su danonoćno goloruki po kiši i vetru branili svoj kućni prag i stavljali glavu u torbu, dok su na njih jurišali Kurtijevi do zuba naoruženi specijalci, navodi se u saopštenju Srpske liste. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da su napadi na srpski narod na Kosovu lidera SSP-a Dragana Đilasa izrečeni u Sjedinjenim Američkim Državama sramni i jadni. Apsolutno je svima jasno među Srbima, posebno na Kosovu i Metohiji, da Dragana Đilasa apsolutno interesuje samo kako da uveća svoje enormno bogatstvo na račun građana Srbije. Ali ono što je nejasno jeste šta je to što nagodi Đilasa
da najhrabriji deo srpskog naroda, Srbe koji žive na prostoru Kosova i Metohije, koje Srpska lista predstavlja i koju podržavaju Srbi sa Kosova i Metohije, svakodnevno napada i svrstava se u red Aljbina Kurtija i drugih albanskih političara iz Prištine. Sada je otišao čak i korak dalje, prešao je okean, otišao u Sjedinjene Američke Države i opet nastavio da pljuje po Srbima i svemu što je srpsko. Ipak, najbolji opis Dragana Đilasa daje ona stara narodna izreka da lopu u poštenje ne veruje, tako isto i on ne veruje u borbu srpskog naroda za ostanak i opstanak na Kosovu i Metohiji. Epidemijska situacija u Srbiji je nepovoljna. Danas je posljednji dan škole pred jesenji raspust. Krizni štab je donao odluku da se jesenji raspust za đake osnovnih i srednjih škola produži na 9 dana od 8. do 12. novembra. Prvi radni dan u školama je 15. novembar. Uvodi se i nova mera COVID propusnice za ugostiteljske objekte od 20 časova umjesto od 22 kako je bilo do sada i ta mera stupa na snagu od ponedjeljka. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 5.725 osoba od testirana, 21.154 uzorka. Od posljedica zaraze preminulo je 68 ljudi. Na respiratorima je 270 osoba. Na Kosovu je u posljednje 24 sata zabeleženo 14 novih slučajeva koronavirusa, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici ministarstva, u posljednjem danu testirano je 1619 uzoraka, trenutno je aktivno 440 slučajeva koronavirusa. Epidemiološka situacija u srpskim sredinama na centralnom Kosovu i dalje je teška i ozbiljna. Po rečima infektologa, broj aktivnih slučajeva na ovom području je 73, iako se pretpostavlja da je taj broj znatno veći. U ovom trenutku u srpskim sredinama u centralnom Kosovu ima 73 aktivna slučaja koronavirusa, a 16 od njih hospitalizovano je na infektivnom odeljenju KBC-a Priština Gračanica. Aktuelna epidemiološka situacija se može okarakterisati kao nepovoljna. Dakle, imamo zaraženih pacijenata, imamo prvih slučajeva, dakle, novog oboljevanja, a također imamo i dosta mlađih osoba. I ono što je karakteristika u ovom trenutku jeste da se javljaju pacijenti sa srednje teškom i težom kliničkom slikom, do čijeg razvoja dolazi za mnogo kraće vreme nego što je to bilo u prethodnim talasima. Zbog povećanog broja obolelih na ovom području, KBC Priština Gračanica nedavno je ponovo aktiviralo stacionarno odeljenje za lečenje od COVID-a pri Domu zdravlja Gušterica, gde se zbrinjavaju pacijenti sa lakšom kliničkom slikom. To je naša strategija koju smo primjenjivali u prethodnim talasima da bismo mogli da obezbedimo dovoljan broj mesta za hospitalizaciju u slučaju priliva većeg broja obolelih. Tako da se u tom stacionarnom smeštaju pri Domu zdravlja Donja Gušterica nalaze lakši slučajevi koji također u ovom trenutku iziskuju hospitalno lečenje, odnosno terapiju na nivou bolnice. Teži slučajevi i ozbiljni slučajevi se naravno leče u COVID bolnici koja se nalazi kod nas u Lapljem selu. Dakle, više smo to učinili iz nekih preventivnih razloga da bismo imali spremno ono što eventualno može da se desi, može da usledi u narednim danima. Inače, najveći broj pacijenata koji se javljaju u ovoj zdravstvenoj ustanovi su oni koji nisu vakcinisani. Kod onih koji jesu vakcinisani javljaju se veoma lake kliničke slike koje u principu ne iziskuju hospitalno lečenje i to je još jedan dokaz i još jedna preporuka da treba insistirati na imunizaciji. Dakle, još jednom podvlačim, da bi se sve ovo završilo konačno i da bi se celoj ovoj epidemiji stalo na put, trebalo bi da se imunizacija intenzivira i da se što veći broj stanovništva vakciniše. Naročito podvlačim da je potrebno da mlađe stanovništvo, koje je očigledno više u pokretu, više u komunikacijama, s druge strane se ipak manji broj njih vakcinisao, to uradi u narednom periodu i to će biti pravi put i pravo rešenje za ovu krizu. Recimo i to da su, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja i drugim nadležnim organima Vlade Republike Srbije, zdravstvene ustanove u srpskim sredinama u centralnom Kosovu dobro snabdevene svim neophodnim lekovima i drugim medicinskim materijalom, tako da svaki pacijent na ovom području dobija sav potreban zdravstveni tretman i neophodnu pomoć.
Radovi na izgradnji brze saobraćajnice Požarevac-Golubac počeli su kod petlje Požarevac u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. On je poručio da će građani, kada taj projekat bude gotov 2024. godine, moći da stignu do Beograda, do Velikog Gradišta za manje od sat vremena, a do Golubca za 70 do 75 minuta. Inicijativu za izgradnju brze saobraćajnice dao je predsjednik Vučić u julu ove godine prilikom obilaska hidroelektrane Đerdap i tog dela Istočne Srbije, a sada je počela realizacija tog projekta koji je vredan 337 miliona evra. Mislim da je ovo jedna od onih stvari koje suštinski menjaju život ljudi u Braničevskom okrugu. On je po svojoj površini jedan od najvećih, po svojim lepotama jedan od najlepših okruga u našoj zemlji. Čini mi se da decenijama nismo dovoljno pažnje poklanjali i Požarevcu, ali i svim okolnim opštinama. Brza saobraćajnica će imati po dve saobraćajne trake u oba smera i bit će duga 67 kilometara. Također bit će izgrađeno više od 20 mostova i nadvožnjaka, uključujući novi most preko Velike Morave. Planirana je izgradnja 24 petlje i raskrsnice sa lokalnim putevima. Mi ne mislimo ovde da stanemo. Kada izgradimo brzu saobraćajnicu do Braničeva i Golubca, tada krećemo u nastavak te saobraćajnice. Govoreći o inicijativi Otvoreni Balkan, Vučić je prokomentarisao izjavu Edija Rame o granicama između Albanije i Kosova. Govorio ukoliko bi Priština ušla u Otvoreni Balkan, a naš cilj da ne postoje nikakve barijere između svih nas, mogli biste da kažete da nema granice između nekih drugih koji su u potpunosti imaju državni status, ali da ne ulazim u to za njihove unutrašnje albanske prilike. Mislim da je inicijativa Otvoreni Balkan izvanredna, mislim da ona treba da radi na smanjenju bilo kakvih barijera, ukidanju barijera, granica, da ljudi mogu slobodno da putuju, trguju, da imamo slobodan protok i usluga i kapitala. To je ideja za koju verujem da će doneti ogromnu korist celom Zapadnom Balkanu, istakao je Vučić. Premijerka Ana Brnabić kaže da očekuje da će, uprkos izazovima zbog pandemije koronavirusa i energetske krize, ekonomski rast i napredak Srbije biti nastavljeni. Ona je na redovnoj plenarnoj sednici Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji rekla da će sve ostale reforme, pre svega u oblasti vladavine prava, kao i u oblasti zaštite životne sredine i energetske tranzicije, ka zelenoj i cirkularnoj ekonomiji biti nešto što će uticati dodatno na ekonomski razvoj. Navela je da će plate do kraja godine preći 600 evra, čime će se potvrditi vodstvo u regionu Zapadnog Balkana, a očekuje i da će naša zemlja po prosečnim platama prestići jednu članicu Evropske unije. Predsjednik Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić izrazio je uverenje da bi Srbiji trebalo da budu otvorena dva klastera u pregovorima sa Evropskom unijom i to do kraja godine. Dačić je na redovnoj plenarnoj sednici Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji istakao da bi klasteri trebalo da budu otvoreni ne samo zbog preporuke Evropske komisije, već zato što je Srbija to zaslužila zbog sprovedenih reformi. Kada je reč o radu parlamenta, Dačić kaže da je u prethodnih godinu dana urađen dobar posao, što pokazuje izveštaj Evropske komisije. Na više od 50 lokacija održana je taktička vežba sistema zaštite i spasavanja u Republici Srbiji Sistem 2021. Spasavanje usled poplava, nakon zemljotresa, pucanja brane, curenje gasa i tehničko-tehnoloških nesreća prikazano je na vežbi koja je ocenjena kao veoma uspešna. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin ocenio je vežbu kao uspešno izvedenu. Srbija može da bude mirna i sigurna jer ima ko da brine o njoj čak i u trenucima najvećih katastrofa, poručio je Vulin. Tokom vežbe Sistem 2021. prikazana je spremnost i sadejstvo u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. U vežbi je učestvovalo oko 8.000 ljudi, pripadnika sektora za vanredne situacije MUP-a, Crvenog krsta Srbije, Vatrogasnog saveza, Vojske Srbije, Gorske službe spasavanja kao i snaga jedinica lokalne samouprave. Vežba koja je po prvi put od vremena bivše SFRJ izvedena u ovakvim razmerama i formatu, istovremeno je održana na 50 lokacija, 24 grada i 26 opština u Srbiji.
Zahvaljujući nadležnostima i pomoći Republike Srbije, veliki broj Srba i nealbanaca svih ovih godina opstaje na Kosovu. Ta se pomoć ogleda i u nabavci ogreva za institucije koje u Sireničkoj župi rade po republičkom planu i programu. Zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju, svake godine institucije u Sireničkoj župi koje rade po planu i programu Republike Srbije dobijaju ogrevno drvo. Tako je i ove jeseni. Zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiji, svake godine dobijamo potrebnu količinu ogrevnog drveta. Prošle godine smo trebali 180 metara, dobili smo 170. Ove godine smo pisali zahtjev 180 metara. Tako da već je isporuka krenula od juče. Zalihe su ostale od prošle godine. To je zbog jedine razloge, zato što se prošle godine išlo periodično neposredno na nastavu i bilo je online. Zbog toga smo uštedili na taj način. A inače, zahvaljuju se također privremenom organu u opštini Štrpce koji nam dopunjuje u slučaju da nam je potrebno ogrevno drvo. 30, 40, 50 metara svake godine. Narednih dana, pored Srednje ekonomsko-trgovinske škole, ogrevno drvo će dobiti i osnovne škole Rajku Urošević u Gotovuši, Staja Marković u Štrpcu, Šarski odred u Sevcu, ali i predškolska ustanova Šarsko Lane. Sutra su Mitrovske zadušnice i ove godine će biti obeležene u skladu sa merama protiv pandemije koronavirusa. Građani će moći da posete grobove svojih bližnjih na Mitrove zadušnice, ali uz poštovanje propisanih mera, nošenje maske, održavanje distance, kao i bez većih okupljanja. Krizni štab opštine Gračanica apeluje na građane da poštuju zabranu, da se na groblje ne izlazi u većim grupama, već pojedinačno i tokom čitavog dana, kako bi se izbjeglo grupisanje većih broja građana na jednom mestu. Apeluje se na meštane da povodom zadušnica poslušaju savete svojih nadležnih paroha. Sutra će vreme biti oblačno i još malo hladnije, ujutru i pre podne, mestimično sa kišom. Vetar će biti slab, severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od 6 do 11, najviša dnevno od 10 do 15 stepeni. To je bilo sve u ovom izdanju dnevnika. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Doviđenja.